Crnogorski istražitelji još jednom su pokazali svoju nemoć i u slučaju pokušaja ubistva bivšeg šefa policijskog odjeljenja za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije Predraga Šukovića. Navodnog osumnjičenog Radovana Aleksića izviđaju više od 2,5 godine, ali ni do današnjeg dana nema optužnice protiv njega. Dokazi protiv njega se navodno još prikupljaju i vještače, pa se zato nameće pitanje da li je Aleksić kolateralna šteta, čije hapšenje je poslužilo samo da se umiri javnost, ali i ko je taj ko odlučuje o sudbini ovog slučaja. Istraga je u toku. Zaključak je odgovora koje posljednjih mjeseci dobijamo iz Podgoričkog višeg tužilaštva. To je bio razlog da za istragu pitamo vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića. Nakon sagledavanja činjeničnog stanja koje proizilazi iz spisa predmeta u cilju utvrđivanja odlučnih činjenica ovoj krivično-pravnoj stvari, nadležni tužilac je 18. decembra 2018. godine donio naredbu kojem je određeno informaciono-tehnološko vještačenje podataka dobijenih pretresanjem mobilnih telefona i SIM kartica koji su oduzeti od okrivljenog. Ovakav odgovor i obrazloženje duge istrage bi možda bio i prihvatljiv da našoj televiziji još krajem decembra 2016. godine nije stigao odgovor iz kog proizilazi da su tada vještačenja bila u toku. Dakle, već 2 godine se vještače mobilni telefoni. Obavještava vas da istraga protiv okrivljenog R.A. još nije okončana obzirom da još uvijek nije završeno vještačenje sadržine memorije mobilnih telefona koji su oduzeti od okrivljenog. Aleksićev advokat Danilo Mićović za našu televiziju potvrđuje da je vještačenje telefona i kartice obavljeno odmah nakon hapšenja njegovog klijenta. Dugo trajanje istrage za njega je dokaz da je ona usmjerena protiv pogrešnog čovjeka. Aleksić je uhapšen 3 mjeseca nakon pokušaja ubistva Šukovića, ali nakon raspisane novčane nagrade u iznosu od 30.000 eura. Kao osobu koja je pucala, Aleksića su tada navodno prepoznale njegove više kolege iz vojske, a koje ga po sopstvenom kazivanju nisu vidjele najmanje 10 godina prije toga. Jedan od njih je ubrzo nakon toga tražio i da mu bude isplaćena novčana nagrada. Nakon 2 mjeseca provedena u pritvoru i pored teških optužbi, Aleksić je pušten da se u daljem postupku brani sa slobode. I pored svega, i dalje je nejasno. Zbog čega bi Aleksić, ako je stvarni krivac, pokušao da ubije Šukovića, ali i ono najvažnije, da li je, i ako jeste, po čijem nalogu pucao u njega.